Tužilaštvo BiH spremno dočekuje ovogodišnje opšte izbore u BiH i poziva građane da policiji prijave svaku neregularnost, ali i podsjeća one koji eventualno uzmu učešće u nezakonitim aktivnostima da čine krivično djelo za što je zapriječena kazna od 3 do 5 godina zatvora. Prvo želim da pozovem sve građane u Bosni i Hercegovini da svaku neregularnost, naročito onu za koju smatraju da se odnosi na izvršenje krivičnog djela, a to su prvenstveno radnje koje se odnose na nuđenje novca, upućivanje prijetnji ili bilo kakve slične radnje u smislu da neko glasa za nekoga ili da ne glasa za nekoga, da sve to što do čega dođu da prijave najbližoj policijskoj stanici, odnosno na telefon 122 koji je zajednički telefon za komunikaciju sa policijskim agencijama u Bosni i Hercegovini. Što se tiče tužilaštva Bosne i Hercegovine, na dan izbora 2. oktobra ja ću rasporediti tužioce koji će biti dežurni tužioci u regionalnim centrima SIPE, znači u Banja Luci, u Tuzli, u Sarajevu i u Mostaru, koji će na taj dan dežurati i biti u mogućnosti da se angažuju na bilo koju prijavu koja se bude ticala izvršenja određenog krivičnog dijela. Kajganić se osvrnuo na dešavanje u instituciji kojom rukovodi, naročito o slučaju njegove koleginice Dijane Kajmaković. Kajmaković je odlukom Kajganića suspendovana sa pozicije šefa odjeljenja za organizovani privredni kriminal i korupciju tužilaštva BiH, a razlog je istraga koja je pokrenuta protiv nje, koja se odnosi na osumnjičene u predmetu Sky aplikacije. Mogu reći sve ono što sam rekao i do sada i što je u javnosti već publikovano, to je da smo dobili izvještaj od kantonalnog MUP-a kantona Sarajevo u kome su navedena komunikacija između dva kriminogena lica i u kome je pominjano ime kolegice Dijane Kajmaković i na osnovu tog izvještaja je formiran KTA predmet, odnosno to je predmet o događaju koji treba da se istraži. Taj predmet je dodijeljen u rad tužiocu putem automatske dodjele predmeta, znači ja nisam izabrao niti bilo ko, nego automatskim dodjelom predmeta je tužilac zadužen i ja sam još jednog tužioca dodijelio u rad u taj tim. I tužioci rade u navedenom timu, rade provjere i kada izvrše provjere oni će donijeti tužilačku odluku. Činjenica je da predmeti i procesi ratnih zločina dugo traju, a posebno slučaj Dobrovoljačka i Mahmuljin. Ipak sve u nadležnosti suda BiH i tužilaštvo tu ne može puno uticati, kaže Kajganić. Što se tiče predmeta Mahmuljin, tužilaštvo i u tom dijelu sada nema više apsolutno nikakve nadležnosti. Naše je bilo da podignemo optužnicu, mi smo je podigli i sud je donio pravosnažnu presudu. Samo izvršenje pravosnažnih presuda je u isključivoj nadležnosti suda i naravno zavodskih ustanova u kojima se te presude izvršavaju. Javnost najviše očekuje aktivan rad na predmetima visoke korupcije u čijem kontekstu se spominju mnoge afere koje se dovode u vezu sa liderom SNSD-a Miloradom Dodikom i istragama koje su zbog svega pokrenute. Kajganić na ove i slične slučajeve odgovara da je sve na 55 tužilaca koji rade u ovoj pravosudnoj instituciji kada dobiju izvještaje i dokaze od policijskih agencija jer tužioci nisu sami u tom procesu.